Vlada Republike Srbije označila je rast i razvoj IT sektora kao jedan od glavnih ekonomskih prioriteta jer upravo ovaj sektor može biti podsticaj za ekonomski oporavak zemlje. Srbija poseduje ogroman potencijal u ovoj oblasti, naglasio je predsjednik Vlade Srbije Ivica Dačić. Premijer Dačić je rekao da dobra saradnja između Vlade Srbije i kompanije Microsoft zalazi u drugu deceniju. Microsoft je istinski partner Vlade Srbije koji podržava naše napore u razvoju IT industrije i učestvuje u procesu povećavanja stope digitalne pismenosti, kao i zaštite intelektualne svojine, ocenio je premijer Dačić. Generalni direktor Microsofta Steve Ballmer zadovoljan je posjetom Srbiji i razgovorima sa predstavnicima vlade, partnerima i klijentima. Naša kompanija je veoma posvećena omogućavanju kvalitetnog obavljanja različitih aktivnosti uz pomoć velikog broja uređaja i servisa koji su namijenjeni stanovništvu i privredi iz celog sveta. Ta ista posvećenost se odnosi i na naše poslovanje u Srbiji, gdje sarađujemo sa lokalnim kompanijama, stvaramo nova partnerstva i razvijamo nove tehnologije u okviru Microsoft razvojnog centra, čija rješenja koriste milijone ljudi širom sveta. Pred nama su velike mogućnosti i uzbuđeni smo jer možemo ove prednosti učiniti dostupnim kako ljudima, tako i privredi u Srbiji, izjavio je generalni direktor kompanije Microsoft Steve Ballmer. Na sastanku sa predstavnicima vlade i članovima Nacionalnog saveta za ekonomski oporavak ocenjeno je da globalna IT industrija beleži za oko 60% brži rast u poređenju sa ostatkom privrede, dok u Srbiji ovaj sektor nadmašuje ostatak privrede za skoro 200%, što, kako je rečeno, dovoljno govori o potencijalu ove oblasti u srpskoj privredi. Aduti Srbije u IT sektoru su stručni kadrovi, dobra infrastruktura, strateški položaj i podrška vlade razvoju ove industrije. Naglašeno je da je kompanija Microsoft 2005. godine otvorila svoj razvojni centar u Beogradu, jedan od prvih u ovom delu Evrope. Razvojni centar danas zapošljava više od 150 ambicioznih i stručnih mladih ljudi iz Srbije, a pored toga Microsoft aktivno podržava lokalne korisnike zahvaljujući veoma razvijenoj mreži od preko 1000 partnera širom zemlje, piše u saopštenju vladine kancelarije za saradnju sa medijima. Ovom sastanku na poziv premijera Dačića prisustvovao je i predsjednik opštine Paraćin Saša Paunović.